Federacija ne naplaćuje poreze od firmi koje su u njenom vlasništvu, ali ni od kladionica. Zbog ovih drugih predložene su izmjene zakona o igrama na sreću i to po hitnom postupku koji nije prihvaćen. Vlada će na sjednici u petak utvrditi izmjene i dopune zakona o igrama na sreću, kazala je zamjenica premijera Federacije BiH Jelka Milićević. Samo da je hljeba prodato u iznosu koliki je obim poslovanja kladionica, država bi imala koristi oko 100 miliona, kazao je Amir Zukić, poslanik SDA. Najvećom manipulacijom smatra isplate od 100 konvertibilnih maraka, koje, kako kaže, nisu oporezivane. Kaže, svaki dobitak treba biti oporezovan, jer će na taj način država dobiti enormna značajna sredstva. Koja po meni treba usmjeriti u socijalno davanje, to jest u pomoć porodicama koje su formirale, koje žele da imaju potomstvo, u dječje doplatke i u penzioni fond. Mišljenje je da oni koji ne podržavaju ovu inicijativu štite jednog ili dvojicu vlasnika kladionica, a država nema koristi, što pokazuju podaci Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine na dobitke do 100 maraka. U prošloj godini kladionice u Federaciji su uplatile oko 30 miliona konvertibilnih maraka poreza, a njihov ostvareni prihod je bio oko 600 miliona. Dobitaka do 100 konvertibilnih maraka isplaćeno je oko 440 miliona, a da su dobici bili oporezovani, budžet Federacije Bosne i Hercegovine u prošloj godini mogao je dobiti oko 44 miliona konvertibilnih maraka. Sva debata se sada u stvari svodi na to hoće li se nekome omogućiti da ne oporezuje dobitak na igrama na sreću koliko je on manji od 100 maraka. I onda imate hipotetsku situaciju da neko dobije u kasinu, u kladionici ili drugdje 100.000 maraka, ali taj svoj dobitak, onaj komu to treba isplatiti, usitni na 1000 pojedinačnih po 100 maraka i onda dobijete taj krajnji scenarij da praktično umjesto da se plati porez na 100.000 maraka u određenom iznosu, ne plati se ništa, se to tretira ako 1000 dobitaka po 100 maraka. Iz HDZ-a koji se protivio raspravi o izmjenama zakona o igrama na sreću, tvrde da bi pooštravanje regulativa vezano za doprinose, naknade i za ograničenja, samo ljudi pobjegli u takozvana internet klađenja, koja su, kako kaže ministrica Jelka Milićević, svojevrsna siva zona u toj djelatnosti. Ovakvim pojedinačnim inicijativama, izmjenama i dopunama zakona, svaku sjednicu parlamenta ćemo imati sličan zakon. Nastat je cijela jedna entropija u postojećem zakonu. Analitičari igre na sreću smatraju mjestom gdje leži dio crnog finansiranja političkih stranaka. Kogod pokušava spriječiti oporezivanje igara na sreću, između redova nam govori da možemo sumnjati da to radi zarad stranačkog interesa, zaključuje Arapović.